Bez obzira na sve, znači ja kao žrtva još uvijek vjerujem da nije vrijeme da Srbin bude načelnik u Srebrenici opštini, zato što je to grad u kojemu je počinjen genocid. Pa dovoljno je da javno negira genocid. Evo ništa drugo da ne uradi, da javno opovrgava činjenice o genocidu u Srebrenici i Bošnjaci automatski psihološki ne bi mogli naći svoj prostor i komfort u takvom mjestu gdje prva osoba te opštine negira ono što u stvari ova opština jest. Dakle, ovdje mora jednostavno da se kaže, ovdje su ubijani i Srbi i Bošnjaci. Desio se zločin i na jedini i na drugim. E sada neka se institucije bave tim da li je to bila kvalifikacija genocida ili ne.